Veliko je interesovanje građana za poboljšanje energetske efikasnosti. Konkurisali su građani koji žele da u svojim domovima zamene stolariju, da ugrade uređaje i opremu, postave solarne panele za proizvodnju sanitarne tople vode i ugrade toplotne pumpe. Komisija gradske uprave obilazi prijavljene korisnike koji su na listi i upoređuje podatke navedene u prijavi i stanje na terenu. Za mere poboljšanja energetske efikasnosti prijavljeno je 195 korisnika, kaže gradski energetski menadžer Bojan Ivković. Nakon ove faze sledi predlog konačne liste gde će da dođe do određenih pomeranja, znači, na toj listi i nakon objavljivanja tog predloga opet korisnici imaju pravo žalbe i nakon iskorišćenja te mogućnosti donosi se konačna lista nakon koje sledi potpisivanje ugovora i posle toga sledi realizacija same mere. Očekujem da negde sredinom septembra prođu sve te faze i da se donese ta konačna lista i da se krene sa potpisivanjem ugovora. U prethodnoj fazi konkursa izabrani su privredni subjekti koji će izvoditi radove. Najveće interesovanje građana prema rečima Ivkovića je za zamenu stolarije. Čak 95% prijavljenih korisnika konkurisalo je za ovu meru. Ovdje imamo 8 ponuđenih privrednih subjekata od kojih su naši građani, znači, uzimali predmere i predračune i mogu da kažem da od svih 8 su uzeti, znači, predmeri, tako da ćemo imati priliku da svih 8 privrednih subjekata vršite radnje, neku manjem, neku većem obimu. Tih 15 subjekata koji su figurirali na početku konkursa, na osnovu interesovanja građana, negde imat ćemo saradnju sa nekih 12 do 13 subjekata. Firma koja je trebalo da radi termoizolaciju fasade je odustala i ova mera energetske efikasnosti neće biti sprovedena. Za ove namene Ministarstvo rudarstva i energetike i lokalna samouprava Pirota izdvojili su po 12 miliona dinara. Drugi deo konkursa podrazumeva postavljanje panela za proizvodnju električne energije. Za ove namene izdvojeno je 6 miliona dinara, a konkurs će biti raspisan u narednih 10 dana, kaže Ivković.